Android sustav na Galaxy Core Prime ulazi u 4.4 KitKat inačici i navodno će doći na dogradnja za Lollipop V5. Ne znam kako će to raditi, nadam se da se neće usporiti sustav sa tom nadogradnjom kao što se to dogodilo na Galaxy S5. Uglavnom, Android ovdje pogoni novi Snapdragon 410 chipset, dakle to je onaj isti koji je ugrađen i u najnoviji Galaxy A5, A3 i sve te mobitele ovog cijenovnog ranga. Četveroezgradni procesor kuca na nižih 1,2 GHz, ali tako i kod konkurencije. Grafički čip je Adreno 306 i uređaj ima 1 GB RAM-a. Na Antutu benchmark testu može dostići onak vrlo niskih 4 do 6 FPS sličica u sekundi, nekad uspije dosegnuti čak i 20 sličica u sekundi, ali to je vrlo rijetko. I na kraju dosegne 21.500 bodova, što je onak za ovu klasu chipseta najviše što valjda se može doseći. To znači da bi trebao biti brz kao i malo skuplji mobiteli od ovog cijenovnog ranga. Ajmo vidjeti. Igranje igara izgleda dobro, čak se toliko ne vidi zrnatost, ali ne vidi se zato što je zapravo ovo malen ekran, tako da ono nije neki gušt igrat Real Racing 3 na ovako malom zaslonu, ali ono, možete, ne. Igre nekad znaju malo zatrzat, ali to je jako rijetko i mislim da će sve igre dobro raditi na ovom mobitelu. Uređaj ima 8 GB interne memorije, to je dovoljno za instalaciju gotovo svih igara i aplikacija. Za YouTube aplikaciju treba nekakvih 5 sekundi da se otvori prvi put, trebamo malo duže da pokrene aplikacije, ali evo ovako u svakodnevnom korištenju čak se ni ne osjeti da kasni sučelje. Možda ako ga natrpate aplikacijama i igrama onda će se malo usporiti, ali inače ono, LG Spirit je zapravo bio sporiji malo od ovoga jer tamo se osjetio zaostatak od sekunde. Evo na kraju mogu reći da ovdje se ne osjeti taj zaostatak, nije posebno brz mobitel, ako ga natrpate aplikacijama mogu bi se usporiti, ali evo, mislim da sasvim solidno radi i onak za ovu cijenu, za ovaj cijenovni rang, za ovaj povoljan mobitel, stvarno neće vas iritirati. Hvala na gledanju i nadam se da sam pomogao da malo dobite dojam kakav je mobitel.